Naša ekipa tokom popodneva u Beču je zabilježila i prijem koji je organizovan u čast predsjednika Milorada Dodika. U poslijepodnevnim časovima ovdje u Palati Epštajn u čast predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika organizovan je prijem. Prijem je organizovao jedan od tri ravnopravna predsjednika parlamenta Austrije, Norbert Hofer. Prijemu su prisustvovali brojni predstavnici političkog, kulturnog života, privrednici kao i brojni strani ambasadori. Prenosimo vam dio atmosfere i izjave nekih od zvanica. Ali ja sam došao i ovdje da u vrijeme izbora za Bečku skupštinu i Bečku vlast podržim gospodina Štrahija koji je neoklijeva da Srbima i Republici Srpskoj da podršku naporima da ostvare svoja prava, da eliminišu prisustvo međunarodnog predstavnika i mislim da u tom pogledu jedna od najznačajnijih stvari je upravo to što su se dogovorili da u parlamentu, Saveznom parlamentu Austrije se pokrene pitanje ulozi dvojice visokih predstavnika iz Austrije, a to je gospodin Petrić i sada gospodin Ings koji njihovo kršenje međunarodnog prava Dejtonskog sporazuma. U svakom slučaju večeras ovdje, danas ovdje na kraju ove posjete je negdje oko 10 ambasadora iz različitih zemalja, od Francuske, Španije, Litvanije, Rusije, Srbije, nekih iz regiona. Svakako je to dobro, jer prijem koji je organizovao predsjednik parlamenta u čast mog dolaska ovdje, evo, na taj način je primjećen i kod diplomatskog koraka. Sama posjeta predsjednika Dodika je doprinijela i u stvari pokazala i potvrdila to da naša stranka, Slobodarska stranka, već odavno ima veoma bliske odnose sa Republikom Srpskom, sa Srbima. I samim tim nam je veoma drago da će gospodin predsjednik prenijeti veoma pozitivne utiske današnje posjete. I takako što je predsjednik parlamenta Republike Austrije, gospodin Hofer, organizovao ovaj prijem u njegovu čast.